Premijeru, u Banja Luci je u toku velika akcija da se pomogne porodici sela Bistrica koja je u požaru u nedjelju izgubila kuću i stolarsku radnju. Pomogli ste iz budžetske rezerve do sada mnoge porodice u Republici Srpskoj. Može li se i sada u ovom slučaju očekivati podrška vlade? Apsolutno. Juče sam u medijima saznao da se ta, evo da kažem, nesreća desila jednoj čestitoj radnoj porodici. To nije nikakva, da kažem, socijalna pomoć ili da ljudi nisu bili u poziciji, nego i ovo danas što sam pratio, to su bili i jedni domaćini ljudi koji su svojim radom sagradili kuću. Nažalost, desila se nesreća. U ovom momentu ne znamo šta se tačno desilo, da je čitav objekat sa svom opremom izgorio. I ja ću već sutra, evo očekujem samo zahtjev od te porodice, pravno, formalno moram imati zahtjev da znam na koji račun, u koju banku da uplatim. Evo ja ću odmah sada reći da ću 20.000 maraka dati za pomoć toj porodici da što prije dobiju svoj dom. Ovo je ujedno poziv i građanima da pomognu koliko mogu.